ali to sigurno više neću raditi. Ja kog sam ja, to sam šef organizma kriminalne grupe. Ja stvarno imam dokaze. Imam dokaze, ne samo krik od 13 miliona eura. Imamo za pranje para od 380 miliona eura. I čuo danas mu dolazi ministar policije tu kod njega. Pa to je strašno za ovu državu, za ovaj grad. To je poruka. Udaljavajte se, ni vi od teme. To je poruka da svi mi budemo kriminalci. Dakle, vi ste upozorili da se držimo tačke dnevnog reda, a dozvolili ste, niste reagirali na insinuacije da visoka državna delegacija će danas posetiti nosioce organizovanog kriminala. Odgovorno tvrdim da predsjednik Mešihata krećemo, nije... opet krećemo. Dakle, samo kao odgovor. Se vi sad moram trenutku... da odgovorim. Dakle, moram završam. Ja vama da odgovorim. Recite. Znači, dozvolila sam vašem predsjedniku odborničke grupe da iznese stav i smatrala sam da apropo sinoćnjih događaja treba neko iz svake strane da iznese svoj stav. I jako mi je drago da sve to čujem, ali sam iznala ja svoj stav. Od ovog trenutka isključivo samo tema koja je na dnevnom redu. Zahvaljujem na tome.